Razlozi nasilnog ponašanja i počinjenja krivičnih dijela maloljetnika su višestruki. Vlada Tuzlanskog kantona realizovala je program prevencije, intervencije i resocijalizacije u oblasti maloljetničke delikvencije za područje Tuzlanskog kantona za period od 2016. do 2019. godine. Projektom je iz godine u godinu smanjen broj maloljetničkih počinilaca i krivičnih dijela. Najbitnije je podvući činjenicu da su postignuti rezultati. Ja ću samo poraditi zadnje tri godine. U 2016. godini maloljetnički učinilaca krivičnih djela je bilo 145, u 2018. 104, te u 2019. godini 99. Znači, iz godine u godinu ovaj broj znači dijela učinilaca krivičnih djela maloljetnika se dosta smanjuje. Kada su u pitanju financije, uglavnom jesu finansirani ovi programi ostvara od samim projektnim finansiranjem, te Ministarstvo za rad i socijalnu politiku svake godine raspiše oglas od 20.000 koruptivnih maraka, te ove godine će ta sredstva biti povećana. Iz ministarstva poručuju da je moguće smanjiti broj maloljetničkih prijestupa. Smatra da je potrebno uvesti 5 mjera kako bi se u narednom periodu ta akcija realizovala. Prvo, provođenje edukativnih programa za unapređenje prevencije maloljetničkog preduzetništva, po dva, realizacija programa psihosocijalne podrške i razvoja institucionalnih kapaciteta, tri, resocijalizacija maloljetnika sa problemom u ponašanju putem programa razvoja ličnih i profesionalnih kapaciteta, po četiri, razvijati multisektorsku saradnju kapacitete sa institucijama vlasti i pet, praćenje evaluacija programa prevencije i intervencije resocijalizacije maloljetničkog preduzetništva. Što se tiče sami ovih praćenja rezultata koje sam nabrojao, će i dalje pratiti program grupa koja je zadužena za ovaj program. Vlada Tuzlanskog kantona je usvojila i revidirani program intervencije resocijalizacije u oblasti maloljetničkog prestupništva u Tuzlanskom kantonu za period od 2020. do 2023. godine. Imenovan je koordicioni tim za praćenje realizacije programa kako bi se u tom periodu broj maloljetničkih prestupništva sveo na minimum.